Pored Prijedorčana, slobode je lišeno jedno lice na području Brčko distrikta inicijala MT koje je osumnjičeno za isto krivično djelo. U toku je kriminalistička obrada nad navedenim licima i pretres stambenih prostora, kaže načelnik policijske uprave Prijedor Dalibor Ivanić. U pitanju je specifično krivično djelo gdje je praksa pokazala da veliki broj građana koji su oštećeni ovim krivičnim djelom ne prijavljuju ovu vrstu krivičnog djela. Evo, iskoristit ćemo ovu preskonferenciju da pozovemo sve građane koji su eventualno oštećeni ovim krivičnim djelom da to prijave ovdje policiji u Prijedoru. Načelnik sektora kriminalističke policije Goran Mikanović tvrdi da su prikupljeni značajni i brojni dokazi o počinjenim krivičnim djelima u sferi zelenaštva. U toku kriminalističke obrade mi ćemo utvrditi okviran ili tačan iznos, znači štete koja je nastupila ovim krivičnim djelom, i zavisnosti od toga tužilaštvo će ići sa kvalifikacijom za to krivično djelo. Akciju Loan izveli su pripadnici Uprave za organizovani i teški kriminal Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske i Policijske uprave Prijedor u saradnji sa Okružnim tužilaštvom Prijedor.